Proljetni umor zapravo predstavlja osjećaj pojačanog umora i javlja se kod svih osoba bez obzira na dob i spol. No studije su ipak pokazale da su proljetnom umoru podložnije žene, posebno porodilje. Proljetni umor otpočinje u martu sa prvim proljetnim zrakama sunca, te se proteže tokom cijelog aprila i maja sve dok se priroda potpuno ne probudi. Radi se zapravo o jednom sindromu koji je uvjetovan poremećajem i smanjenjem imunološke odbrane u organizmu. Zašto se to događa? Mi se preko zime ulijenimo, jedemo malo težu hranu, manje se krećemo, temperature su niže, naš metabolizam je sporiji i nekako sa buđenjem proljeća dođe na naplatu taj naš način života preko zime i kad se priroda budi, kad sve buja i cvjeta, mi se paradoksalno osjećamo umorni. Naučnici proljetni umor najviše povezuju sa nedostatkom vitamina C, jer je tokom zime vrlo teško naći namirnice koje obiluju C vitaminom, te se dešava da se po odlasku zime, a po dolasku toplih dana, rezerve C vitamina iscrpljuju i odbrambeni sistem nije toliko jak, te tijelo postaje podložno raznim infekcijama, umoru i iscrpljenosti. Prvo što možemo uraditi da sebi pomognemo je znači da malo promijenimo način života, da se više krećemo, da boravimo više u prirodi i da promijenimo način i režim ishrane. Da ishranu obogatimo vitaminima, obavezno, znači vitamin C, vitamini iz skupine B kompleksa, vitamin E, magnezij, lecitin, to su znači one stvari koje nam mogu pomoći da malo podignemo svoj imunološki sistem i da malo živnemo. Doktorica Krajtmajer preporučuje i da se bavite stvarima koje vas čine sretnim. Sebi priuštite tople kupke, te dan otpočnite tuširanjem najprije mlakom, a potom hladnom vodom, kako bi potakli cirkulaciju i metabolizam. Dan je potrebno započeti sa velikom količinom tečnosti, a tokom dana preporučljivo je jesti manje i češće obroke, koji obiluju svježim voćem i povrćem. I ne zaboravite, osmi sigurno može pomoći u smanjenju osjećaja umora i iscrpljenosti.